poslanik Muhammed, salallahu alejhi ve sellem, često je podsjećao ashabe da je zikr spominjanje Allaha hrana srca. Kada bi se suočili s teškim vremenima, učio bih la ilahe illallah i srca bi se smirivala. Učenjak Ibn Kaim el-Dževzija rekao je, u srcu postoji praznina koju ništa ne može ispuniti osim spominjanja Allaha. Kada se srce okrene zikru, ono se smiruje, a kada ga napusti, ono se muči. Imam Šafija je kazao, ako želiš da tvoje srce bude živo, ne udaljavaj ga od Kur'ana i zikra. Jer srce bez zikra je mrtvo, a srce koje spominje Allaha je svjetlo. Ashabi su svjedočili da je poslanik, salallahu alejhi ve sellem, u svakoj prilici spominjao Allaha pri ulasku u kuću, pri izlasku, pri jelu, pri putovanju i upravo je to bila snaga koja im je donosila smirenost i pobjedu.